Nastavni centar informatika iz Beograda ponudio je lokalnim samoupravama u Srbiji grupu kurseva za zaposlene u gradskoj administraciji i preduzećima u javnom sektoru opštine i gradova. Obuke treba da unaprede rad zaposlenih kroz sticanje savremenih znanja o planiranju i menadžmentu, budžetiranju, javnim nabavkama, sistemu kvaliteta i pisanju projekata koje finansiraju evropski fondovi. Kursevi koji traju od nekoliko dana do nekoliko nedelja predstavljeni su danas u Kragujevačkom biznis inovacionom centru. Evropska unija je Srbiji kroz pristupne fondove namenila oko 1.400.000.000 evra. Međutim, prema dostupnim podacima zaključuje se da samo 30% tog novca Srbija uspeva da iskoristi. Razlog za to leži u činjenici da zaposleni u lokalnim samoupravama još uvek nisu dovoljno obučeni kako da pišu projekte, kako da svoje ideje predstave administraciji Evropske unije, jer postoji tačno određene procedure. Cilj je znači da se oni upoznaju sa načinima kako se projekti pišu, kako se vrši budžetiranje, ali ne samo to. U ponudi su i kursevi specifičnog engleskog jezika koji koristi takozvana briselska administracija, zatim iz informacijnih tehnologija, što je standardni deo naše ponude, ali iz raznih drugih oblasti kao što su samo upravljanje lokalnim samoupravama i slično. U Nastavnom centru informatika su najavili da će obuke držati eminentni predavači sa iskustvom u pisanju projekata za EU fondove, projektnom budžetiranju, u IT oblasti, sektoru ljudskih resursa i marketingu.